Uprkos problemima koje smo imali u 2015. godini, nadamo se da će javno komunalno preduzeće Parking Servis u 2016. godini imati neke razvojne programe kojima ćemo našim sugrađanima omogućiti bolje uslove za parkiranje. Ono što nas očekuje u narednom 2016. godini sigurno je prikupljanje dokumentacije vezano za veliko parkiralište koje planiramo da uradimo u naselju Topolica. Ono što ćemo sigurno raditi već početkom januara, odnosno februara, to je ulica Majora Tepavca koja će biti zonirana. Želeo bih da u svoje lično ime i u ime celog kolektiva javnog komunalnog preduzeća Parking Servis čestitam svim sugrađanima uspešnu i bolju 2016. godinu, tako i Božićne praznike.